upozoravam još jedno, mjere se neće odnositi. Top lista SDP-a čista. Dobrodošli u top 5, Andrej Plenković. Zvike povrh nosa i prosjeda kosa u Andreja. Svi znamo šta je pomračina sunca i šta je pomračina mjeseca. Kada je HDZ na vlasti, na snazi je pomračina države. Pogledajte samo tu, gledajte samo tu nevinost. Milan Zoranović. Nećeš preko Oranja. Za vrijeme NDH je bila Banija i nakon rata je bila Banija, a onda se izmislili Banovina. Zbog. Pogledajte taj Hello Sunshine izraz lica. Trebaju teletabisima, sunce glumi, bok te je. Kokaina nemate. Čekaj, malo buraz. Pozdrav ljudi. Sloboda narodu.